Oko 30.000 preko potrebnih zanatlija, lekara, medicinskih sestara i tehničara iz Albanije i Severne Makedonije doći će od septembra da radi u Srbiji bez ikakvih dodatnih papira, radnih viza i posebnih dozvola. To će im biti omogućeno zahvaljujući inicijativi Otvoreni Balkan i otvaranje jedinstvenog tržišta rada. Direktor Kancelarije za IT i e-upravu Mihajlo Jovanović rekao je da su sva zanimanja koja su nam potrebna interesantna ljudima iz Severne Makedonije i Albanije. Građani Srbije, Severne Makedonije i Albanije moći će da se uz identifikacione brojeve Otvorenog Balkana zaposle u ovim zemljama bez ikakvih daljih administrativnih barijera. Mislim da će biti radnika koji će dolaziti sa visokom stručnom spremom, ali i onih koji imaju osnovno i srednje obrazovanje. Građevina se puno traži i radnici u oblasti poljoprivrede. I u oblasti zdravstva bi trebalo da bude puno zainteresovanih jer su plate kod nas više. Međutim, još je važnije što ćemo kao region svi postati mnogo zanimljiviji stranim investitorima jer će brže i lakše dolaziti do radnika, a to je jedan od razloga da investiraju u ovaj deo Evrope, kaže Jovanović. Savjetnik predsjednika Privredne komore Srbije Nenad Đurđević kaže kako posle pandemije mnoge međunarodne kompanije koje su imale svoje lance na Dalekom istoku razmatraju mogućnost da svoju proizvodnju približe matičnim kompanijama u zapadnoj Evropi, te da smo im zbog tog razloga veoma zanimljivi. On još dodaje: zna se da ti radnici dolaze iz susednih zemalja i iz pojedinih zemalja Evropske unije, pa se taj nedostatak nekako kompenzuje. Ali postoji potreba da se to reguliše, da ti ljudi budu osigurani zdravstveno i da im ide staž, naglasio je Đurđević. Da podsjetimo, prosečna plata u Srbiji je 631 euro, dok građani Severne Makedonije mesečno zarađuju 360, a Albanije 248 eura.